Poštovani, dobroveče, dobrodošli u još jedno izdanje Hronike televizije Priboj. Na početku, najbitnije vesti. U cilju unapređenja kvaliteta snabdevanja električnom energijom, pribojski elektrodistributeri rade na redovnom održavanju nadzemne elektromreže. Javno preduzeće Srbija šume apelovalo danas na građane da svojim odgovornim ponašanjem zaštite šume od požara. Prosečna neto zarada za jun u Srbiji 95.804, a u Priboju 73.810 dinara, objavio Republički zavod za statistiku. U sredu u Mašinskoj elektrotehničkoj školi u Priboju 8. redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Na Zlataru od 28. do 31. avgusta naučni skup posvećen kralju Milanu Obrenoviću. Radni deo počinje u četvrtak, a otvorit će ga ministar kulture u vladi Srbije Nikola Selaković. Predsednik opštine Prijepolje organizovao prijem za sportiste Brodareva, sveukupne pobednike ovogodišnjih seoskih igara Sportskog saveza Srbije. Za najbolji film Međunarodnog festivala na Zlatiboru proglašeno ostvarenje Dogodilo se Ratko Rudić, autora Dejana Aćimovića. U sredu promenljivo oblačno i toplo, mestimično sa kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinom. Najprestižnije i najglamoroznije sale za proslavu u regionu. Svečane sale hotela Terme 36.6 u Priboju. U ponudi premium sala od 50 mesta kao i VIP sala do 150 mesta po neverovatnoj ceni od 25 evra po osobi uz neograničeno konzumiranje hrane i pića. I to nije sve. Za slavljenike gratis predsjednički apartman kao i korišćenje spa centra u trajanju od 2 sata. Rezervišite na vreme 069-173-1696. Svečane sale hotela Terme 36.6. Ogranak elektrodistribucije u Priboju radi na redovnom održavanju deonice dalekovoda Krajčinovići sa ciljem unapređenja kvaliteta snabdevanja električnom energijom korisnika, prevencije kvarova i pripreme distributivne mreže za predstojeću sezonu. Zbog pomenutih radova, danas u periodu od 9 do 17 sati bez električne energije su bili korisnici na lokaciji Kneževe rijeke. Elektrodistribucija Srbije kontinuirano radi na unapređenju pouzdanosti i stabilnosti snabdevanja električnom energijom. Najveći deo radova je organizovan bez isključenja krajnjih kupaca. Neke aktivnosti nije moguće sprovesti bez obustave napajanja zbog obezbeđenja bezbednih uslova za rad naših zaposlenih, navodi se u saopštenju pribojske elektrodistribucije uz molbu korisnicima za razumevanje. Javno preduzeće Srbija šume apelovalo je danas na građane da zaštite šume od požara i da nalože vatru u blizini šuma, ne bacaju opuške kao i da ne pale korov. S obzirom na pojavu izrazito sušnog perioda kao i na najavu nadolazećeg toplotnog talasa, neophodno je da svi posebnu pažnju posvetimo opasnosti od pojave šumskih požara. Molimo sve građane da se u prirodi ponašaju odgovorno i savesno, navedeno je u saopštenju. I Srbija šuma apeluju na građane još jednom da ne pale korov, biljni i drugi materijal na poljoprivrednom zemljištu. Prosečna zarada bez poreza i doprinosa obračunata za jun 2024. godine u Srbiji iznosila je 95.804 dinara, dok je prosečna bruto zarada iznosila 132.290 dinara, objavio je Republički zavod za statistiku. Medijalna neto zarada za jun ove godine iznosila je 74.185 dinara, što znači da je 50% zaposlenih ostvarilo zaradu do navedenog iznosa.
Prosečna neto zarada za jul u Zlatiborskoj oblasti iznosila je 78.831 dinar. Najviši prosek plata bio je na teritoriji Užica, 88.942 dinara. Slede Požega sa 80.384 i Kosjerić sa 80.289 dinara, dok je u ostalim opštinama prosečna neto zarada ispod iznosa medijalne neto zarade, i to Priboj 73.810, Čajetina 73.794, Sjenica 73.190 dinara, Nova Varoš 72.168 dinara, Bajina Bašta 71.477, Arilje 69.048 dinara i Prijepolje 68.601 dinar. Najviši prosek zarada u Srbiji bio je u beogradskoj opštini Vračar 162.932 dinara, a najniži u opštini Bojnik 64.174 dinara. Zlatarska sirijada kao deo programa Mihojskih susreta zlatarskih sela održat će se na Veliku Gospojinu 28. avgusta kod škole u Bošatićima. Na programu manifestacije su takmičenje za najbolju hiljdopitu i seoski višeboj, a birat će se najbolji muški, ženski i mešoviti pevački par na takmičenju u pevanju izvika. Za sve zainteresovane građane lokalna samouprava obezbedila je besplatan prevoz od Nove Varoši do Božetića, a minibus će polaziti na svaki sat vremena, počev od 10 časova sa gradskog trga. Posjetioci će imati priliku da degustiraju tradicionalne proizvode zlatarskog kraja, kao što su zlatarski sir zaštićenog geografskog porekla, zlatarska hiljdopita, zlatarski med i domaća hrana i piće. Izlagač će predstaviti svoje proizvode domaće radinosti, uključujući ručne radove lokalnih ženskih udruženja, kažu u organizacionom odboru Mihojskih susreta zlatarskih sela 2024. godine. Mihojske susrete zlatarskih sela organizuju opština Nova Varoš, turistička organizacija Zlatar i Sportski savez uz financijsku pomoć Ministarstva za brigu o selu. Prvi put su održani prije 2 godine, a objedinili su više lokalnih turističkih i sportskih dešavanja uz bogat kulturno-zabavni program. Na Zlataru će se od 28. do 31. avgusta održati naučni skup Kralj Milan Obrenović, oslobodilac i reformator zasluge i poricanja, uz učešće preko 25 eminentnih stručnjaka iz više oblasti. Naučni skup organizaciji Katedre za istoriju srpskog naroda u novom veku Filozofskog fakulteta Univerziteta u Beogradu i Istraživačko-izdavačkog centra Stari Vlah otvorena je za javnost. Domaćin skupa je hotel Inn na Zlataru, dok je pokrovitelj opština Nova Varoš. Svečano otvaranje je u sredu 28. avgusta u 17 časova, dok radni deo počinje u četvrtak u 10 sati. Otvorit će ga Nikola Selaković, ministar kulture u Vladi Republike Srbije. Namera je da se osvetle do sada nepoznate, nedovoljno poznate, nenamerno ili namerno pogrešno interpretirane segmentne politike društvene, pravne i kulturne istorije iz perioda vladavine kneza i kralja Milana Obrenovića. Povod za održavanje ovog značajnog događaja posvećenog prvom srpskom kralju posle Kosova, kralju Milanu Obrenoviću, jeste 170 godina njegovog rođenja, kaže novovarošanin dr. Žarko Ilić, naučni saradnik na Filozofskom fakultetu u Beogradu. Osma redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u ovoj godini održat će se u sredu 28. avgusta od 10 do 15 časova u Mašinsko-elektrotehničkoj školi u Priboju. Kao i sve prethodne, i ova akcija posljednje srede u mjesecu bit će organizovana od strane Crvenog krsta u Priboju, koji u saradnji sa službom za transfuziju krvi opšte bolnice Užice sprovodi akciju sutra u našem gradu. Organizatori apeluju na sve građane starosti od 18 do 65 godina da u što većem broju uzmu učešće u ovoj humanoj akciji.
A danas je predsjednik opštine Prijepolje Drago Popadić upriličio prijem za sportiste Brodareva, sveukupne pobednike šeste sezone seoskih igara koje organizuje Sportski savez Srbije. Brodarevci su na državnom finalu održanom u Čačku zauzeli prvo mesto u konkurenciji 8 ekipa i tako iz trećeg pokušaja uspeli da donesu titulu pobednika i svo mesto obezbede glavnu nagradu izgradnju rukometnog terena. Tokom šeste sezone seoskih igara ove godine nadmetalo se ukupno 160 ekipa iz 40 opština i gradova, a samo 8 najboljih sa regionalnih takmičenja našlo se u finalu koje je održano u Čačku. Od 10 disciplina koliko je bilo na programu, Brodarevci su u 8 bili među prve 3 ekipe u plasmanu, što ih je dovelo do titule pobednika koju iščekuju već 3 sezone. Ove godine smo otišli mnogo spremniji, mnogo angažovaniji i mnogo disciplinovaniji nego što smo bili prethodne 2 godine. Ne kažem da prošle godine nismo bili takvi, ali ove godine sa još većom željom i još većim žarem smo branili boje našeg mesta. Uspeh je ostvaren prvenstveno zahvaljujući velikom zalaganju i želji samih sportista, ali nije izostala ni podrška opštine Prijepolje kao ni Brodarevaca, koji su kao navijači bili vetar u leđa svojoj ekipi i na finalnom takmičenju. Pa nama je opština bila podrška od samog početka, samim tim što su opštinsko takmičenje organizovano u Brodarevu. Još jednom želim da podsjetim da su oni finansirali sva ova naša putovanja i ovom prilikom se zahvaljujem i opštini, opštinskom rukovodstvu na čelu sa predsjednikom, mojim dragim Brodarevcima, vama hvala do neba, hvala na onakvom dočeku i hvala što ste nas podržavali, što ste bili sa nama. Članovi pobedničkog tima koji su u svom gradu obezbedili sportski teren nadaju se da će njihov rezultat dodatno motivisati sportiste drugih mesnih zajednica te celu lokalnu zajednicu u želji da sport i dalje bude jedan od najboljih brendova ove opštine. Opština Prijepolje još jednom se upisala na sportsku mapu Srbije i sada se nadam da će svi u Prijepolju, svi mesni zajednici na nivou opštine Prijepolje prepoznati koliko mi možemo. Iskreno još jednom moram da napomenem, sa vrlo malim uslovima treniranja, spremanja vezano za sportsku infrastrukturu, koliko možemo da ostvarimo. Ovo je talenat, takvi se rađamo, takvi smo ljudi, puni smo volje, želje, htjenja i jednostavno se nadam da će prepoznati i da će se javljati, da će odaziv biti ogroman kako vrijeme bude prolazilo i da ćemo u saradnji sa Sportskim savezom, sa lokalnom samoupravom doprinijeti boljim uslovima treniranja za sve mlade naraštaja, a što da ne i za nas koji smo i dalje veliki sportisti, rekreativci koji želimo da ostanemo u tome i da pripomognemo u mnogome da se uspjesi sami od sebe nižu godinama, ne samo za teren, mi ćemo uvijek podizati lestvicu više, ono kako budemo mogli i doprinijeti da se Prijepolje kao i Brodarevo razvija na bolji mogući način. Osim terena, pobednički tim dobio je donaciju od 1000 evra Meridian Grupe koju će sportisti Brodareva proslediti Domu zdravlja u Brodarevu. Teren dimenzija 40x20, bit će funkcionalan, bit će moći će na njemu da se odvijaju takmičenja u svim sportovima. Dobili smo nagradu od 1000 eura od Meridian fondacije. Meridian fondacija inače izgrađuje ovaj teren. Dobili smo i tih 1000 eura koji ćemo proslediti u humanitarne svrhe. Razgovarali smo najvjerojatnije da to treba da bude dom zdravlja u Brodarevu. Bitno nam je da taj novac ostane u Brodarevu. Pored toga dobili smo i pregrš nekih rekvizita sportskih, lopte, neke rančeve itd. Tako da, ali ipak taj teren ostaje i svi smo gledali, ja sam ga imao u glavi sve vrijeme, tako da to je bio značajan motiv za sve nas. Šuljagić je posebno ponosan na tim od 20 sportista koji su ostvarili ovaj rezultat, čime je njihov doprinos svojoj sredini izuzetan u smislu promocije sporta i zdravog načina života, ali i poboljšanja sportske infrastrukture. Mislim da je vrlo značajna stvar, ja sam to govorio i pre neki dan, kada će neko za 10 i više 15 godina se sjetiti ovih 20 momaka i devojaka koji su ovaj teren osvojili, jer taj teren će gore stajati decenijama. Tako da zaista smo iz tog razloga ponosni na to. Ovaj pehar i ove medalje oko vrata, to ostaje za uspomenu nama lično, kao pojedincima, ali ovo ostaje stvarno desetinama hiljada ljudi koji će koristiti taj teren i odrastati na njemu. Ponosan na svoje sugrađane koji, osim što su bili najbolji na državnom prvenstvu seoskih igara Sportskog saveza Srbije, već su svojim sportskim i fair play ponašanjem pokupili sve moguće simpatije te na najbolji način prezentovali sredinu iz koje dolaze, predsjednik opštine Prijepolje Drago Popadić na prijemu za sportiste iz Brodareva kazao je da rezultati koje postižu prijepoljski sportisti u posljednje vreme obavezuju na nova ulaganja u sport i omladinu.
Ekipa iz Brodareva dala nam je domaći zadatak. To se nadovezuje i na osvajanje drugog mesta na mosti igrama, sada prvo mesto na seoskim sportskim igrama. Mislim da je slika jasna i da svi znamo gde treba da ulažemo, a to je u sport i omladinu. Mi smo već krenuli sa nekim aktivnostima, ovo će nam dati novi podstrek da još više radimo, da unapređujemo sportsku infrastrukturu i to moramo činiti, to ove medalje govore. Mi smo već započeli neke aktivnosti i vezano za Brodarevo, a i sam grad i Orsi terene i stadion Polimna i pitch terene i razmišljamo i o balonima, o otvaranju fiskulturnih sala i sve ostalo. U tom smislu, o cilju poboljšanja sportske infrastrukture koja će omogućiti sportistima bolje uslove za vežbanje, lokalna samouprava potrudit će se da što pre obezbedi sve potrebne uslove za izgradnju terena koji su sportisti Brodareva dobili pobedom na ovom takmičenju. Mora procedura da se ispoštuje, da se odobrenje ishoduje. Tu ćemo im biti vetar u leđa i pomoći im da što pre uđemo u samu realizaciju. Naravno, to i od donatora zavisi malo. U narednom periodu formirali smo tim koji će se baviti prosto izgradnjom tog terena koji su dobili. Nadam se da ćemo ga do sljedeće godine, kada budu opštinske seoske igre, imati završen teren. To nam je negde cilj. Završno veče Međunarodnog festivala sportskog filma na Zlatiboru po prvi put je održano na Kraljevom trgu, a projekcije su održane na tri lokacije, na trgu, u Kulturnom centru Zlatibor i u Domu kulture u Čajetini. Najveći. Za najbolji film festivala proglašeno je ostvarenje Dogodilo se Ratko Rudić, autora Dejana Aćimovića. Upravo je proslavljeni vaterpolista jedan od dobitnika nagrade za životno delo koje su i ove godine uručene na festivalu. Mi dobijamo sportska priznanja, međutim ovo je nešto više od sporta, znači to je dio jednog društvenog priznanja u kojem je i kultura i sporta i druga aktivnosti. Prema tome, za mene je to velika čast primiti jednu takvu nagradu. Među dobitnicima ovogodišnje nagrade za životno delo je još jedan vaterpolista, Novljanin Zoran Mustur, a upravo je njegov Herceg Novi bio ovogodišnji gostujući grad festivala. Herceg Novi je jedan fenomen, jedan grad mali od 10-15 hiljada stanovnika je dao do sada ne znam koliko olimpijaca. Ta poenta fenomena malog grada sa velikim brojem olimpijaca. A meni je bilo izuzetna čast što sam ovdje imao izuzetne, što sam sreo izuzetne sportiste iz moga vremena. Dobitnik priznanja je i slovenački skijaš Jure Franko, specijalni gost na završnoj večeri. Jedan od povoda za nagradu je činjenica da se ove godine navršilo 4 decenije od osvajanja njegove srebrne medalje na zimskim olimpijskim igrama u Sarajevu. Silver medal Jure Franko, Jugoslavije. Ja se dojme tako ne osjećam da sam tako, da sam, kako se kaže, da mi je mesto usta velika imena, ali kako sam već istaknuo, ako ljudi tako osjećaju, onda ja mogu samo da se radujem time. Povelja heroj sporta i života Nataša Kovačević pripala je bacaču koplja i paraolimpijcu Milošu Grlici. Ovo priznanje zaista doživljavam kao porodično priznanje, jer odgovorno tvrdim, nemam razlog da laskam bilo kome, čak sam nekad malo i britkiji na jeziku nego što bi možda bilo potrebnije. Zaista su ti ljudi bili sa mnom i u dobru i u zlu. Festival je otvoren izložbom Siniša Mihajlovića Život kao film, koja je obuhvatila neke od predmeta koji su obeležili sportsku karijeru ovog fudbalera, kao i fotografije sa njegovih utakmica. Zbog velikog interesovanja publike, izložba će se održavati u Kulturnom centru Zlatibor i ove sedmice. Njegov lik i delo i sve što je napravio u životu i kao fudbaler i kao sportista i pre svega kao čovjek, da je ostavio veliki trag za sebe, ne samo u Srbiji, nego ne spominjem Italiju, da je on, ajde da kažemo, više nego idol ljudima. Moj teniski otac Nikola Pilić. Na festivalu je prikazano 77 dokumentarnih igranih filmova o sportu iz 25 zemalja. Po prvi put projekcije su održane na Kraljevom trgu, u Kulturnom centru Zlatibor i u Domu kulture u Čajetini. Thank you.
nastavku sedmice maksimalne temperature bit će u manjem padu, ali će se i dalje zadržati toplo vrijeme uz najvišu dnevnu temperaturu od 30 do 35 stepeni Celzijusa, ističu iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. U srijedu i četvrtak promjenljivo oblačno i toplo sa dužim sunčanim intervalima, ali nestabilno, pa se uz dnevni razvoj oblačnosti u oblastima južnije od Save i Dunava očekuju i kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Od petka do nedjelje pretežno sunčano i toplo sa najvišom dnevnom temperaturom od 30 do 34 stepena, a početkom sljedeće sedmice očekuje se prolazno na oblačenje i manji pad temperature mjestimično sa kratkotrajnom kišom ili pljuskom sa grmljavinom. Sledi podsjećanje na najkraće vesti iz Hronike. U cilju unapređenja kvaliteta snabdevanja električnom energijom, pribojski elektrodistributeri rade na redovnom održavanju nadzemne elektromreže. Javno preduzeće Srbija šume apelovalo danas na građane da svojim odgovornim ponašanjem zaštite šume od požara. Prosečna neto zarada za jun u Srbiji 95.804, a u Priboju 73.810 dinara, objavio Republički zavod za statistiku. U sredu u Mašinskoj elektrotehničkoj školi u Priboju osma redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Na Zlataru od 28. do 31. avgusta naučni skup posvećen kralju Milanu Obrenoviću. Radni deo počinje u četvrtak, a otvorit će ga ministar kulture u vladi Srbije Nikola Selaković. Predsjednik opštine Prijepolje organizovao prijem za sportiste Brodareva, sveukupne pobednike ovogodišnjih seoskih igara Sportskog saveza Srbije. Za najbolji film Međunarodnog festivala na Zlatiboru proglašeno ostvarenje Dogodilo se Ratko Rudić, autora Dejana Aćimovića. U sredu promjenljivo oblačno i toplo, mestimično sa kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinom. Poštovani gledaoci, toliko u Hronici televizije Priboj. Hvala vam na pažnji.